molite, braćo I sestre, da moja I vaša žrtva bude ugodna Bogu Ocu što moguće. Gospodine, primi žrtvu pomirenja I hvale, po njoj nas očisti od grijeha, da ti se svidi ljubav naših duša, po Kristu, Gospodinu našem. Gospodin s vama, I gore srca, hvalu dajmo Gospodinu Bogu našem. U istini je dostojno I pravedno, pravo I spasonosno, svakda I svakdje zahvaljivati tebi, Oče Sveti, po tvom ljubljenom Sinu, Isusu Kristu, riječi tvojoj po kojoj si sve stvorio. Njega si nam utjelovljena po Duhu Svetom I rođena od djevice za spasitelja I otkupitelja poslao. Vršeći tvoju volju, on tebi steče sveti narod. Trpio je na križu razapet da smrt uništi, a uskrsnuće objavi. I stoga s anđelima I sa svima svetima slavu tvoju navještamo u glas govoreći.